Jutros je u Sarajevu obilježena 20. godišnjica od atentata na Jozu Leutara, bivšeg zamjenika ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine. Rodbina, prijatelji i bivše kolege simbolično nešto prije 8 sati okupili su se na mjestu gdje je izvršen atentat te su položili cvijeće na spomen obilježje. U znak sjećanja na lik i djelo pokojnog Leutara izvršeno je i postrojavanje policijske jedinice Federalne uprave policije. Među prisutnima je bio i sin pokojnog Leutara, Ivica Leutar, koji je podsjetio kako već dva desetljeća traje borba da se sazna istina o ovom zločinu. Podsjećamo, Jozo Leutar teško je povrijeđen 16. marta 1999. godine, kada je u sarajevskom naselju Ciglane zbog podmetnute eksplozivne naprave eksplodirao njegov službeni automobil, a Leutar je zbog nanesenih povreda preminuo 12 dana poslije. Na rasvjetljavanje ubistva Joze Leutara čeka se punih 20 godina. Ono se za sada stavlja na teret počinitelju koji nije poznat, a ubice i nalogodavci i danas možda posmatraju sve ono poznato samo njima. Ovakvim raspletom najviše su razočarani članovi porodice pokojnog Leutara koji iznova doživljavaju razočarenja zbog nesposobnosti sistema da zaključi ovaj slučaj. Na ovom mjestu je 16. marta 1999. godine izvršen atentat na tadašnjeg zamjenika ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Jozu Leutara, koji je naručio, a koji izvršio ubistvo, ko stoji iza svega, ni 20 godina poslije nije poznato, možda zato što ubistvo spada u kategoriju političkih ubistava, kako ga je prije 3 godine okarakterizirao Goran Kovačević. On je između ostalog rekao kako tadašnjoj politici nije odgovaralo ono što je radio i trebalo ga je eliminirati. Najodgovorniji ljudi za neotkrivanje tog krivičnog djela su definitivno političari koji su bili na vlasti u tom vremenu. I oni profesionalno su odgovorni, dakle i policija i tužioci koji nisu aktivno radili na rasvjetljavanju tog djela iz tog vremena govori. Tok istrage je nekoliko puta mijenjan i ometan, a još nikad priveden kraju. U slučaju ubistva Leutara 2002. godine vođen je proces protiv 6 optuženih. Međutim, zbog nedostatka dokaza, niko nije osuđen. Sin Joze Leutara odavno tvrdi da su pojedinci pravili propuste, a protiv njih nikada nije pokrenut disciplinski postupak. Predmet istragu je vodilo tadašnje federalno ministarstvo unutarnjih poslova i taj jedan istražni tim u saradnji s određenim tužiteljima. Znači, problem je što ti isti ljudi, neki od tih ljudi, to im je bila oskušna daska i oni i dan danas su u vrhu ti policijski agencije. Znači, ljudi jednostavno neće da istražuju sami sebe i da greške koje su tada činili da dozvole da isplivaju na površinu. Tog 16. marta u vozilu s Leutarem bio je njegov vozač Željko Ćosić koji je preživio atentat. Leutar je preminuo 12 dana poslije u Univerzitetskom kliničkom centru u Sarajevu.